Na energetskoj strategiji radimo već nekoliko godina i moje očekivanje je da strategiju usvojimo na prvoj narednoj sjednici Saveta ministara Bosne i Hercegovine, znači za nekih desetak dana. Čini mi se da smo sve prepreke savladali, imamo mišljenja entiteta, usaglašavali smo detalje posljednjih dana i vjerujem da do kraja avgusta možemo imati strategiju koja je vrlo bitna. Jedina smo zemlja koja nema energetsku strategiju, uz to otvara nam vrata različitim EU fondovima, fondovima za zemlje Zapadnog Balkana. Evo, vidjeli smo kada je u pitanju strategija u poljoprivredi, odnosno strategija ruralnog razvoja, da smo već ušli u IPA-u i svake godine možemo da povlačimo 30 miliona eura za 3 godine, 90 miliona. To je isto i kada je u pitanju energetika. Odblokirali bi neke projekte koje nismo do sada mogli da realizujemo. Mislim da se stvara velika perspektiva za energetski sektor. Mi smo, ja mislim, jedina zemlja na svijetu koja je sada prva na redu za članstvo u WTO-u. Niko nije napredovao kao mi. Ja čak mislim da većina članica želi da se to desi. Unazad par godina niko nije primljen u WTO. Bosni i Hercegovini je preostao samo još jedan korak, a to su bilateralni pregovori sa Ruskom federacijom, obzirom da smo bilateralne pregovore završili sa Ukrajinom, sa Brazilom, sa Sjedinjenim američkim državama još 2013. godine, ali smo tek nedavno i to formalizovali, potpisali u Ženevi. Sa Rusijom smo vrlo, vrlo blizu. Mislim da bi taj kritičan moment se desio ukoliko bi uskoro usvojili odluku o kvalitetu tečnih naftnih goriva, obzirom da je Rusija energetska zemlja, zainteresovana je kakve će to standarde da primjenjuje Bosna i Hercegovina kada je u pitanju tečno naftno gorivo. I želim da budem optimista, ali ne da garantujemo određene datume ili rokove, ali čini mi se da je ova godina prava godina za tako nešto. Mlijeko i mliječni proizvodi su najzahtjevniji proizvodi za koje se traže visoki standardi, zdravstveni, sanitarni, svaki drugi, jer je osjetljiv proizvod. I malo je zemalja koje izvan Evropske unije koje mogu da izvoze mlijeko i mliječne proizvode u Evropu. To je, rekao bi, bila misaona imenica prije 3-4 godine, san sad mljekara. Ja mislim da, evo, sada smo na kraju došli do toga da zemlja ima dozvolu za izvoz svih vrsta, znači, mlijeka i mliječnih proizvoda, čak i sirovog mlijeka za koji smo čak mislili da će proći možda i više godina da to dostignemo. Sama ta činjenica je važna. Takvih kompanija je sada 10 u Bosni i Hercegovini, vjerovatno će ih biti i više. Njihov status, kredibilitet je samim tim povećan. Uz to očekujemo i finansijske efekte.